Svim građanima koji 1. mart doživljavaju kao dan svoje države, želimo sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Slijedi pregled događaja današnjeg dana. Klizište vuče zgradu doma u Gornjoj Skakavi može ugroziti i školu. Građani distrikta traže oko 600 amandmana. Dan nezavisnosti BiH. U Sarajevu praznična atmosfera, u Banja Luci običan radni dan. Sukob migranata i policije u Kaleu ne jenjava. Klizište koje se ponovo aktiviralo nakon kišnih padavina direktno je pogodilo zgradu doma u Gornjoj Skakavi, a ugrožava i može ugroziti i osnovnu školu koja se nalazi neposredno pored njega. Naša ekipa bila je danas na terenu zajedno sa pripadnicima civilne zaštite i evo šta smo zabilježili. Klizište na lokaciji gdje je smješten dom, škola i igralište u Gornjoj Skakavi nije novo. Ono je poznato od ranije, međutim nakon kišnih padavina u proteklom periodu ono se intenzivnije pokrenulo. Prouzrokovalo je popriličnu štetu kako na zgradi doma, tako i na igralištu koje pripada osnovnoj školi u ovom mjestu. Od 15. februara kada se ponovo pokrenulo do jučer, stanje se drastično pogoršalo, što se može vidjeti i na licu mjesta. Situacija koju smo danas zabilježili nije ni malo bezazlena, tim više što se u prostorijama doma održavaju različite manifestacije, a i škola je smještena odmah pored njega. Odvojio zid, odnosno cigla, od nosećeg stuba, tako da je kompletna zgrada ugrožena. Bezbjednost ljudi koji ovdje borave i tokom vikenda i tokom radne nedelje je ugrožena. Pa sad, mi smo obavijestili inspektorat jutros, šef je ima ideju da inspekcija sutra izađe zajedno sa nama, pa ukoliko oni odluče da je zgrada nije upotrebljiva, mi bi to zatvorili. Prema onome što struka kaže, ovu zgradu bi najbolje bilo staviti van upotrebe, kako ne bi došlo do neželjenih posljedica, pogotovo po ljudske živote. S obzirom da ispod zgrade postoji igralište koje klizi već od 2013. godine, ono je nama u evidenciji, problem je nasip ispod igrališta koji definitivno vuče komplet zgradu, a pored ove zgrade se nalazi i 10. osnovna škola, ima djece, pa eto, s te strane mislim da zgrada nije u upotrebi. Ovo je samo jedno od 131 klizišta u distriktu. Ostala su u fazi mirovanja, ali je pitanje do kada. Zaočekivati je da u Brčkom problem klizišta bude aktuelan u narednim godinama. Možda najbolji primjer tome je i sama lokacija Ficibara koja je definitivno ima klizišta. Uzroke za to klizište ne bih navodio, ali ako u ovoj godini se ne uradi ništa po pitanju makar geomehaničkih ispitivanja, mi bi u nekom narednom periodu mogli imati problem i tu. I da vas podsjetim isto na lokaciju Rašljana, znači ima tu dosta klizišta i lokacija u stvari sa klizištima koja, ako se ne budu u nekom narednom periodu ozbiljno tretirali kao problem, imat ćemo ugrožavanje stambenih objekata prvenstveno, a time i života ljudi i veliku materijalnu štetu. Osnova problema, odnosno rješenja, je gradnja. Poznato je da na terenu imamo naslijeđenu gradnju koja je u međuvremenu legalizovana. Razlog, da ne kažem divlje gradnje, razlozi su nama poznati i mi u stvari bi trebali, i ja mislim da se već to uveliko i priprema u našem odjeljenju, a to je katastar klizišta, određena geomehanička ispitivanja, međutim, s druge strane, mi smo vrlo ograničeni jer nemamo adekvatne kadrove i nadam se da ćemo do juna to uspjeti da završimo, ali i sam pristup, znači sanaciji klizišta kao neka zadnja mjera koja se sprovodi je da to nije obično zidanje objekta, nego je ovo vrlo kompleksna materija koja se mora dobro isprojektovati. Veoma bitan je i nadzor koji će uraditi sve po projektu. Pri sanaciji klizišta ne postoji garancija i to treba biti posebno naglašeno u ovoj priči.
Sa jučerašnjom javnom raspravom u mjesnoj zajednici Grčica završena je ovogodišnja jednomjesečna rasprava o prijedlogu budžeta distrikta za 2016. godinu. Pretežno su isti problemi koji muče sve građane distrikta. Skupštinskoj komisiji predstoji mnogo posla do usvajanja budžeta. Skupštinska komisija za budžet okončala je svoj dio posla oko prezentacije prijedloga budžeta. Posljednja ovogodišnja javna rasprava bila je u mjesnoj zajednici Grčica. Što se tiče budžeta za ovu godinu predviđenog za 2016. mjesna zajednica kao i prošlih godina nije zadovoljna, jer samim tim razvoj Grčice kao mjesne zajednice od 2000. godine je nikakav. Možemo reći da smo na neki način zapostavljeni, za razliku od pojedinih mjesnih zajednica iz prigradskih u Brčko distriktu, a Grčica, s obzirom da je najveća mjesna zajednica u Brčko distriktu, smatra da treba da bude nosac razvoja Brčko distrikta. Mogu da kažem da je u Grčici završen projekat izgradnje omladinskog centra na poziciji bivše tehnograđe ovdje, za koju realizaciju je potrebno blizu 1 milion maraka. Postoje neka inicijalna sredstva u iznosu od 150.000 maraka koja su dovoljna za realizaciju neke prve faze, međutim ostala novčana sredstva još uvijek nisu ubrizgana u budžetu za ove godine. Prema tome, to će biti naš glavni zahtjev prema vladi, odnosno prema komisiji za budžet. Kada je u pitanju infrastruktura, ni po ovom pitanju mještani nisu zadovoljni obzirom da je ista izgrađena 50. godina prošlog vijeka. Evo kako mještani ovog dijela distrikta ocjenjuju ovogodišnji budžet. Loše. Po onome, pošto sam ja vidio iz knjige budžeta, o prijedlogu budžeta, jako loše. Ne vidim nekog pomaka ako se nešto drugo ne uradi. Nema pomaka, mislim, moraju se malo drugačije raditi ovaj kapitalni budžet, a ne na neke sitne poslove 2, 3, 5 hiljada maraka. Jednomjesečne rasprave su završile, a komisija za budžet završila je ovaj dio posla. Evo kako oni komentarišu ovaj dio obavljenog posla. Posjećenost je ipak bila dobra. Jedino prva javna rasprava koja je bila u Brčku bila je malo slabija posjećenost, međutim u svim ostalim mjesnim zajednicama stvarno je dobra posjećenost, znači građani ipak su zainteresovani za budžet Brčko distrikta. Ovaj dio posla, obilazak i razgovor sa mještanima, samo je dio posla koji predstoji pred komisijom. Članove očekuje mnogo papirologije do samog usvajanja budžeta. Inače, budžet bi trebao po nekim pravilima biti usvojen do 31. marta. Sa skupštinom sam se dogovorila da 10. sve amandmane nam završe, kompletno sve koji su pristigli sa terena. Znači, već sad imamo negdje oko 600 amandmana. Komisija mora sjest sve po mjesnim zajednicama kako su stizali amandmani da vidimo šta je to prioritet. Iskreno, prioritet što se tiče Brčkog distrikta, jer ja sam već, ovo je četvrta godina u komisiji, znači prioritet je voda. Znači u Brčko distriktu voda i kanalizacija, vjerujte da je veliki prioritet. Znači to se mora posvetiti posebna pažnja, zato ćemo uzeti amandmane da vidimo sve mjesne zajednice, jer vidjeli smo da je to veliki problem. Ove stavke će biti prioritetne. Problem je gradska deponija, te se i oko ovoga mora mnogo angažovati. Da sumiramo, javne rasprave su završile. Slijedi mnogo posla oko papirologije kako bi sve bilo obuhvaćeno u prijedlogu budžeta. Budžet treba biti usvojen do 31. marta 2016. godine po nekim pravilima, no obzirom da je na snazi odluka o privremenom finansiranju koja nema svoj vijek trajanja i obzirom na političku klimu u našem gradu, veliko je pitanje da li će budžet biti usvojen do 31. marta. Odluku o istupanju Bosne i Hercegovine iz sastava SFRJ Jugoslavije, koja je donesena na referendumu 29. februara i 1. marta 1992. godine, građani Bosne i Hercegovine iz dva entiteta danas posmatraju drugim očima. Dok većina građana Federacije BiH koristi neradni dan i obilježava dan nezavisnosti BiH, u drugom BiH entitetu, Republici Srpskoj, danas je kao i svaki drugi radni dan. Na zgradama institucija i kompanija Federacije BiH postavljene su državne zastave, a brojni građani su prisustvovali ceremoniji obilježavanja Dana nezavisnosti. Paralelna stvarnost u najvećem gradu Republike Srpske izgleda drugačije. Utorak je tek drugi radni dan u sedmici bez ikakvih naznaka obilježavanja događaja od prije 24 godine. Slijedi pregled i ostalih aktualnosti iz naše zemlje.
Povodom obilježavanja Dana nezavisnosti član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović položio je cvijeće na Sarajevskom mezarju Kovači, na spomen obilježju Vječna vatra te na spomen obilježju djeci Sarajeva. Cvijeće su položile i delegacije svih nivoa vlasti i tako podsjetili na činjenicu da je to jedan od najznačajnijih datuma u novijoj historiji države, kada su se građani izjasnili za suverenu, nezavisnu i državu ravnopravnih naroda koji u njoj žive. Član državnog predsjedništva Bakir Izetbegović izjavio je novinarima kako se od 1. marta prošle do istog datuma ove godine Bosna i Hercegovina pokrenula na svom euroatlantskom putu, te u vezi s tim izrazi optimizam za period koji slijedi. Uz isticanje važnosti današnjeg datuma, gradonačelnik Sarajeva Ivo Komšić prisjetio se i 25. novembra i dana zasjedanja Zavnobiha, kada je 1943. godine Bosna i Hercegovina dobila nezavisnost i ravnopravnost u okviru jugoslovenske zajednice koja je stvarana u Drugom svjetskom ratu. Svečana akademija povodom Dana nezavisnosti održane u Sarajevskoj vijećnici u organizaciji Gradskog vijeća Sarajeva, Skupštine kantona Sarajevo, Foruma parlamentaraca Bosne i Hercegovine 1990 i općinskih vijeća općina u kantonu Sarajevo. Okupljenima se obratio predsjednik Foruma parlamentaraca Bosne i Hercegovine 1990 i predsjednik bivše Skupštine Republike Bosne i Hercegovine koja je izglasala deklaraciju o nezavisnosti, Miro Lazović. On je podsjetio da su članovi Foruma parlamentaraca BiH 1990 tadašnji zastupnici Skupštine Republike Bosne i Hercegovine, odolijevajući mnogim izazovima i otvorenim prijetnjama na burnoj Skupštini Republike Bosne i Hercegovine 25. januara 1992. godine, donijeli odluku o raspisivanju referenduma. Podsjetio je da su građani 1. marta 1992. sa 64,3% izglasali nezavisnost, a početkom aprila iste godine Evropska zajednica i Sjedinjene države priznale Bosnu i Hercegovinu kao nezavisnu državu. On je ocijenio kako ne postoji ni jedna kopča koja je egzistencijalno interesno veže BH građane sa njihovom državom, ali je izrazio uvjerenje da će u procesima približavanja Bosne i Hercegovine evropskim integracijama i prihvaćanjem evropskih standarda mnogo toga biti ispravljeno i u korist svih građana. On je pozvao sve da se okrenu temeljnim ljudskim vrijednostima. Razmatranjem informacije o realizaciji zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske koji se odnose na rad suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, nastavljeno je zasjedanje 9. sjednice Narodne skupštine Republike Srpske. Anton Kasipović, ministar pravde RS-a, rekao je obrazlažući informaciju o realizaciji zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske koji se odnose na rad suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, da su prethodnih godina usvojani zaključci koji nisu mogli da se ostvare. On je rekao da proširena nadležnost suda Bosne i Hercegovine dovodi u pitanje Evropsku povelju o ljudskim pravima, naglašavajući da je to pitanje koje se mora riješiti. On je rekao da se uspostavljanjem Višeg suda Bosne i Hercegovine ne prenosi nikakve nadležnosti, jer već postoji apelacijono odjeljenje suda Bosne i Hercegovine. Ovoj sjednici koja se održava na Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine ne prisustvuju poslanici koalicije Domovina iz SDA i SBiH. Danas je potpisan pristup Bosne i Hercegovine Međunarodnoj energetskoj povelji. Tim povodom u Brisel je otputovao ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović, koji je izjavio da je Bosna i Hercegovina pristupila povelji nakon pregovora iz 2014. godine. Današnje potpisivanje znači pristup BiH ovoj najznačajnijoj energetskoj organizaciji globalno. Mi smo 76. zemlja koja je pristupila povelji nakon nekoliko krugova pregovaranja u 2014. godini, istakao je Šarović dodajući kako je lično zadovoljan što je Bosna i Hercegovina završila procedure u vezi učlanjenja u povelju. Povelja ima cilj uspostavljanje pravnog okvira za promovisanje dugoročne saradnje u oblasti energije. Također, ova povelja doprinosi stvaranju povoljne klime za rad preduzeća i za priliv novih investicija. Prihvatanjem ove povelje Bosna i Hercegovina će doprinijeti unapređenju energetskog razvoja, sigurnosti snabdjevanja energijom, efikasnosti njene proizvodnje, transporta, distribucije i njenog korištenja uz očuvanje okoliša. Ostanite sa nama. U nastavku donosimo. Potpisan projekat izgradnje optičke i telekomunikacijske mreže. Za nekoliko dana besplatan pristup internetu u užem dijelu grada. Nastavljamo sa vijestima iz našeg grada. Javno preduzeće Komunalno Brčko i firma Konram d.o.o. Brčko danas upriličili potpisivanje ugovora za izradu projektne dokumentacije za izradu projekta optičkog povezivanja brojila. Projektom prve faze izgradnje optičke infrastrukture na teritoriji Brčko distrikta BiH predviđeno je povezivanje javnih preduzeća, obrazovnih ustanova, institucija kulture,
zdravstvenih ustanova, mjesnih zajednica, trafostanica i ostalih zona od interesa, kao i povezivanje svih domaćinstava, korisnika elektrodistributivne mreže. Ovo je, kako kazaše, veliki događaj za javno preduzeće Komunalno Brčko. Taj projekat će pored toga uključivati i dolazak naših optičkih vlakana do svakog pojedinačnog korisnika električne energije, vode ili nekih drugih naših usluga, a što u osnovici može omogućiti da ovaj grad ima upotpunjenu optičku infrastrukturu. Komunalno je krenulo sa realizacijom projekta daljinskog mjerenja u oblasti potrošnje električne energije. Po riječima direktora komunalnog preduzeća, neophodno je čvorne i trafostanice povezati optičkim mrežama, što će dovesti do smanjenja troškova daljinskog očitovanja i prijenosa podataka putem interneta. Prvom fazom ovog projekta predviđeno je optičko vezivanje u gradskom jezgru svih javnih institucija, u obrazovnih institucija, u institucija kulture u jednu infrastrukturnu mrežu. Centralni dio bit će u ovoj zgradi, znači zgradi javnog preduzeća Komunalno Brčko. Ovaj projekat ima višestruki značaj za grad, za institucije, za privredu, a i same građane. Rok za izradu idejnog rješenja je 3 mjeseca. Javno preduzeće i vlada distrikta kandidovali su kreditna sredstva prema Evropskoj banci za obnovu i razvoj u iznosu od 5 miliona eura, a novac bi bio utrošen u optičku infrastrukturu. Uspostavljanje data centra i omogućavanje određenih servisa koji bi bili na dobrobit svih građana, čime bi se određene usluge u domenu telefonije, prezentacije televizijskih programa i drugi digitalni tehnologija omogućilo da svaki građanin to ima mnogo, mnogo jeftinije nego što je to danas. Iz javnog preduzeća Komunalno Brčko danas su izjavili da su postali vlasnici dozvole za obavljanje djelatnosti operatera javnih elektronskih telekomunikacijskih mreža i dozvole za obavljanje djelatnosti davaoca pristupa internetu. Mreža će se zvati Brčko, bit će besplatna za korištenje, pristup mreži će biti kontrolisan u skladu sa sigurnosnom politikom i pravilima poslovnog korištenja interneta, te neće biti pristupna internet stranicama neprimjerenog sadržaja. Od 1.3. javno preduzeće Komunalno dobilo dozvole, odnosno da je licencirano od strane Državne regulatorne komisije RAK za pružanje usluga u oblasti interneta i telekomunikacija, te da ćemo na projektu koji smo zajedno uspostavili sa vladom Brčkog distrikta u narednih nekoliko dana, a ja se nadam oko dana distrikta 8. marta, pustiti signal za bežični internet u užoj gradskoj jezgri i dijelu pješačke, odnosno dijelu bulevara Mira, tako da ćemo zaokružiti ono obećanje koje smo prilikom prezentacije projekta Brčko Smart City u septembru mjesecu učinili, čime bi i taj treći projekat sa dva mjeseca za ostatka bio realizovan. Sukobi francuske policije i migranata u kampu u Kaleu nastavljeni su tokom protekle noći, pošto je poslije sudske odluke juče počelo rušenje improvizovanih šatora i premještanje izbjeglica u druge kampove. Migranti su palili srušene šatore i gađali kamenjem policiju, koja je uzvratila suzavcem. U kampu u Kaleu boravi oko 4000 ljudi koji nastoji da se domogne Velike Britanije. Njemačka kancelarka Angela Merkel ponavlja da je obaveza Evrope da primi dio sirijskih izbjeglica. U Turskoj ima 2,5 miliona sirijskih izbjeglica, u Libanu 1,5 miliona i oko 1 milion u Jordanu. Ako veliki kontinent poput Evrope sa 500 miliona stanovnika privremeno pruži utočište za 1 milion Sirijica, to nije mnogo i to je obaveza Evrope da doprinese u ovakvom kriznom vremenu, kaže Merkelova. Svjetske aktualnosti i u nastavku. Hiljada ljudi ostalo je bez struje nakon obilnih snježnih padavina koje su protekle noći pogodile Češku Republiku. Elektroenergetska kompanija ČEZ danas je proglasila vanredno stanje u 4 okruga nakon što je snijeg oštetio dalekovod. Najteže je pogođen centralni dio zemlje. Obilne snježne padavine izazvale su velike probleme uzrokujući prekid drumskog, avionskog i željezničkog saobraćaja. Fudbalska utakmica između prvoligaških čeških klubova Dukla i Sparta otkazana je zbog loših vremenskih uslova. Snijeg je nastavio padati i danas, a padavine se kreću i prema istoku zemlje.
Predsjednik Sirije Bašar el-Asad predložio je naoružanim pripadnicima opozicionih grupa amnestiju i mogućnost da se vrate mirnom životu. Položite oružje ako želite da učestvujete u političkom procesu, rekao je sirijski predsjednik Bašar el-Asad u intervju za njemačku televiziju ARD. Najvažnije sa tačke gledišta prava i ustava, sa tačke gledišta interesa sirijskog stanovništva i principa koje su na snazi u svakoj državi, da oni budući građani nemaju pravo da idu sa automatima i pucaju na druge ljude. Ne tražimo ništa drugo, uvjerio je šef države. Kao što je bilo rečeno, oni dobijaju neograničenu amnestiju, rekao je on. Predsjednik Sirije ocijenio je da prekid vatre predstavlja tračak nade za tu zemlju i poručio da će Sirija ispuniti svoj dio obaveza kako bi primirje funkcionisalo. Amerikanci danas glasaju kako se smatra najbitnijim danu procesa predsjedničke nominacije, dok se glavni favoriti Hillary Clinton i Donald Trump pripremaju da dokrajče svoje izazivače. Glasači u 12 država učestvovat će u super utorku, nizu stranačkih izbora u saveznim državama, od Aljaske do Virginije. Ukoliko demokrata Clinton i republikanac Trump, milijarder i novopečeni političar, koji se neočekivano našao u spektru konzervativnih političara, ostvare velike pobjede, to bi se moglo pokazati kobnim po njihove izazivače. Britanija će poslati trupe u Tunis kako bi spriječila borce Islamske države da ulaze u tu zemlju iz Libije, izjavio je britanski ministar odbrane Michael Fallon. Britanski potez dolazi u vrijeme rastuće zabrinutosti Zapada da Islamska država pokušava da koristi Libiju kao bazu za planiranje i izvođenje napada. Britanski turisti ubijeni su 30. juna prošle godine u napadu na oružanog pripadnika ISIL-a na plaži na tuniskoj mediteranskoj obali. Grupe povezane sa Islamskom državom iskoristile su politički haos kako bi ojačale svoje prisustvo u Libiji, a Islamska država preuzela je kontrolu nad priobalnim gradom Sirteom. Hvala vam na pažnji, budite sa nama i sutra, do tada lijep pozdrav.